da je u banci na području grada Beograda izvršeno krivično delo razbojništva uz pretnju vatrenim oružjem. Dat je detaljan opis izvršilaca. Nakon počinjenja krivičnog dela udaljili su se vozilo marke Alfa Romeo tamne boje bez registarskih oznaka. Također naloženo je oprezno postupanje jer su lica naoružana. Jedan od timova koji su u momentu izvršenja krivičnog dela nalazio najbliže mestu događaja uočio je vozilo. Probija se kroz saobraćajnu gužvu u nameri da zaustavi vozilo i uhapsi izvršioce. U ovom trenutku pristižemo u pomoć još jedan intervencijski tim sa najbližeg patrolnog reda. Interventni timovi će sustići i u pogodnom momentu zaustaviti putničko vozilo. Da. Ovako izgleda hapšenje osumnjičenih.